Tužilaštvo je danas između ostalog dokazivalo hronologiju postupanja optuženog Fikreta Hodžića i osoba koje su za njega posredovale nabavci respiratora, te dokaze iz optužnice da su sve radnje bile sinhronizovane i da su poduzete uz znanje i, kako je rečeno, odobrenje Fadila Novalića i Fahrudina Solaka. Jedan od dokaza je Viber komunikacija između Solaka i Hasana Ganibegovića. Dakle, piše, javi se kad mogneš u 9.48, odakle dolaze respiratori iz Kine u 11.50, Šangajke 11.51, provjeri please, jel dolazi sutra. Drugo, optuženi odgovara, respiratori kaže sutra ili srijeda u 17.30, u 12.30, izvinjavam se, ne zna u 12.30, jer sljedeći avion na par aerodroma 12.30 znaće tek sutra u 12.30. Tužilac tvrdi da je optuženi Fikret Hodžić sve vrijeme obavještavao Fadila Novalića o procesu i detaljima nabavke respiratora, pa i o promjeni ugovora kada nije ispoštovano prvo vrijeme isporuke, te je zaključen drugi ugovor. Prikazana je fotografija na kojoj je na A4 papiru kojeg neko drži odštampana prepiska za koju tužilaštvo tvrdi da je prepiska Novalić-Hodžić. Odbrana je uložila prigovor zakonitosti i autentičnosti dokaza. Tvrde da se iz fotografije ne može znati da je riječ o vjerodostojnoj Viber komunikaciji i da se iza naziva kontakta Fadil Novalić zaista nalazi njegov broj telefona. Tužilaštvo tvrdi da je dokaz u formi fotografije zbog, kako je rečeno, brisanja sadržaja. Predsjedavajuća sudskog vijeća je nakon pauze kazala da će se autentičnost cijeniti kad budu izvedeni svi dokazi. Tužilac je pokazao i dokumente po kojima su ugovarane nabavke drugih dobavljača istih respiratora, ali po nižoj cijeni. Odbrana tvrdi da ti ugovori nisu realizovani jer je u to vrijeme na tržištu bilo teško nabaviti respiratore. Nastavak suđenja je u petak.